Interesuje me za Aleksandru Prijović. Uh-huh. A kako je kad je ona sad došla kući, kakva je atmosfera? Pa oni su kod njih... Ko najviše čuva bebu, ko oni pazi? Uzeli su novu kuću i preselili su se, žive tamo već, ja mislim, mjesec dana, tako da mi gledamo da posjetimo kad god možemo, da obiđemo i svako da odigra svoju ulogu, jeste. Uh-huh. Ko najviše čuva bebu od članova porodice? Pa tu su Aleksandra i Filip, oni su onako maksimalno tu, naravno tu ove babe uglavnom najviše pomožu, tako da su tamo, nekako su i malo preselili da pomognu oko svega.